A manifestacijom crtamo svom gradu u kojoj su učestvovali mališani iz dječjeg vrtića Naša radost u Zvorniku. Počelo je obilježavanje Dana grada 21. maj. Četvorodnevnu manifestaciju otvorio je gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović, a prvog dana održana je i atletska ulična trka u kojoj je učestvovalo više od 1000 osnovaca i srednjoškolaca. Doprinos obilježavanju Dana grada dalo je i nekoliko stotina zvorničkih mališana. Svojim porukama i crtežima ukrasili su glavnu gradsku ulicu i pobrali simpatije sugrađana. Došli smo ovdje da crtamo po ovim ulicama. Nacrtao sam sve nešto. Nacrtao sam sve ime. Pa ja sam sa drugarima nacrtao sa Vukom Cvetinovićem. Sunce i obolili smo ga. Crtao sam drugare. Uživali su danas i ljubitelji atletike. U 22 trke u obje konkurencije učestvovalo je više od 1000 učenika iz Zvornika, Bijeljine i Vlasenice. Mladi sve više i više učestvuju u ovakvim trkama i da je ovo za ovaj grad veoma lijepa manifestacija. Dobro je, nadam se da ću osvojiti jedno od prva tri mjesta. Trudila sam se. Već 2 godine za redom sam osvojila prvo mjesto, pa nadam se da ću i ove godine. Afirmacija Zvornika i stvaralaštva njegovih sugrađana glavni je cilj ovogodišnje manifestacije. Želimo da s našim sugrađanima podijelimo ovaj važan i veliki datum i želimo njegovim svakodnevnim uređenjem, uljepšavanjem i stvaranjem kompletno boljih uslova da naše sugrađane ostavimo na ovim prostorima. Nizom kulturnih, zabavnih i sportskih sadržaja bit će obilježeni 7. po redu Dani grada, a manifestacija se završava 21. maja kada će biti održana svečana akademija.